Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu, tačnije prvo ovo nedeljno izdanje. Za nama još jedan vikend, prijatne temperature, mora se priznati, onako atipične zimske, atipične, više prolećne nego zimske. Danas nešto drugačije vremenske prilike i danas u Hronici naravno sve one važne informacije, servisne informacije, pričamo o epidemiji koronavirusa, presek stanja na nivou zemlje. Naravno, tu su i novi podaci Zavoda za javno zdravlje. Ono što je negde centralna tema jeste masovna vakcinacija građanstva protiv COVID-19. U Pirotu dnevno vakciniše se oko 400 građana. Ponovo smo posetili zatvoreni bazen koji je praktično centralni punkt za vakcinaciju. Između ostalo govorit ćemo i o sanaciji posledica nedavnih poplava. Članovi humanitarne organizacije ADRA obavljaju analizu stanja na terenu posle poplava koje su pogodile Pirot kako bi pružili pomoć ugroženima. Naravno, to nije sve. Ono što nas očekuje jeste sajam pirotske peglane koji zvanično neće biti održan u hali Kej, ali će na sajtu biti jedna interesantna prezentacija ovog tipičnog pirotskog brenda. Tu je i naravno neizostavni sportski blok, mnogo interesantnih tema, govorimo i o košarkašima i o košarkašicama. Zonaši su počeli pripreme, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. U Pirotu se dnevno vakciniše više od 400 građana. Na sajtu Pirotske peglane kobasice prezentacija čuvenog brenda. Muzej odbrane reka Stare planine u Temskoj posjetila ambasadorka Velike Britanije. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Na početku Hronike govorimo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji u zemlji, u okrugu, naravno govorimo i o imunizaciji. Prema posljednjim podacima Ministarstva zdravlja, od 8779 testiranih građana u posljednje 24 sata, kod 1523 osobe potvrđeno je prisustvo virusa korona. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 19 osoba. Hospitalizovano je 4512 pacijenata, a na respiratorima je 176 osoba. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, juče i danas laboratorijski je na virus korona potvrđeno još 18 osoba iz okruga. Pirot 4, Dimitrovgrad 2, Babušnica 1 i Bela Palanka 9. Na analizu u laboratoriju vatreno oko poslata su 22 brisa. Sva lica potvrđena na COVID su u zavisnosti od težine kliničke slike u kućnoj ili bolničkoj izolaciji. Naložena je mera kućne izolacije za 48 osoba, ukinuta za 13. U COVID ambulanti Doma zdravlja juče je obavljen 61 pregled, 18 prvih i 43 kontrolna. U opštoj bolnici Pirot trenutno se leče 18 bolesnika, najviše iz Pirota 12, jedna osoba iz Dimitrovgrada, 4 iz Babušnice i jedna iz Bele Palanke. Stručnjaci zavoda kažu da je intenzitet virusa u populaciji umeren, a samo odgovornim ponašanjem, primjenom svih protivepidemijskih mera i masovnom vakcinacijom možemo epidemiju staviti pod kontrolom, poručuju iz zavoda. Imunizacija građana u Pirotu počela je pre 5 dana, pre toga vakcinisani su zdravstveni radnici. Masovna vakcinacija realizuje se u prostorijama zatvorenog bazena, a Zavod za javno zdravlje juče je dobio još 2700 doza Sinopharm kineske vakcine. Da li se prijaviti za imunizaciju? Koja vakcina je najbolja? Ova pitanja čula su se često minulih dana. Sve vakcine koje su u upotrebi u Srbiji odobrila je Državna agencija za lekove i medicinska sredstva. Imunizacija građana u okrugu počela je prošle srede. Piroćanci se vakcinišu na punktovima u zgradi zatvorenog bazena. Nisam se dvoumio, dobro se osjećam, nisam birao vakcinu. Sad ću idem da primim vakcinu.
Jeste se dvoumili da li da se prijavite? Nema ko se dvoumim. Ja se nisam dvoumila koju ću vakcinu, ja sam rekla rusku, ali pošto ruske nema trenutno, ja hoću da se vakcinišem bilo koje. Još uvek se vakcinišu građani iz prioritetnih grupa, kažu iz Doma zdravlja. Za imunizaciju je angažovano 12 ekipa koje rade u dve smene. Mogu da kažem da koliko radim vakcinaciju, radim od svog zapošljenja, nikad nije bilo takvog odziva za vakcinu i za svaku pohvalu. Naši sugrađani su ukapirali da jedina zaštita od korone je vakcinacija. Tako da apel svima, naročito onim hroničnim bolesnicima, da dođu, da se prijave za vakcinu, da dođu i da prime vakcinu. Posle imunizacije građani ostaju još neko vreme na punktu zbog eventualnih neželjenih reakcija. Stanje pacijenata prati se i preko gradskog call centra. Apeluju na građane da poštuju raspored i termine dolaska na vakcinaciju kako bi se izbegle gužve. Informacije o mestu i vremenu dolaska na vakcinaciju građani dobijaju dan ranije iz gradskog call centra. Dešava se da građani ili ne čuju telefon. Oni već sutradan od 10 sati mogu da se jave na 305 556, to je taj broj telefona u call centru, i tu osoba koja je za to zadužena, naša volonterka, ona može da one upražnjene termine prezakaže. Ali kao što je i doktorka Marina rekla, da ne bismo pravili gužve, jer mi smo recimo juče imali 430 prijavljenih, a vakcinisano je 517. Znači, to jeste za 80 i više veći broj građana, da građani vode računa i o kapacitetima, znači, ovih vakcinalnih punkteva. Pirot je među prvim lokalnim samoupravama mimo većih gradova koje su formirale izdvojeno mesto za masovnu imunizaciju, kažu iz gradskog tima za vakcinaciju. 6 punktova, 4 ulaza, 2 su uslovne prostorije gde rade po 2 vakcinalna punkta, tako da imamo ukupno 6 punktova. Za vikend, subotu i nedelju vakcinisano preko 1000 ljudi, 1015 ljudi. I ukupno za ova 5 dana vakcinacije, uključujući i sredu gde je bilo u Domu zdravlja gde je vakcinisano 230 ljudi, je vakcinisano preko 2000 ljudi, što je blizu 5% populacije. Vakcinu protiv COVID-19 u Pirotskom okrugu do sada je primilo više od 3200 građana. Videli ste kako teče vakcinacija. Iz gradske uprave Pirot mole građane da na vakcinaciju dolaze u terminu kojim je saopšten u telefonskom pozivu volontera gradskog kol centra, a da se prijavljivanje odvija preko portala e-uprava. Dan pre zakazane imunizacije posle 18 sati biće svi pozvani, informisani na koji punkt i u koje vreme treba da se jave. Vakcine u Zavodu za javno zdravlje stižu sukcesivno na osnovu broja prijavljenih građana za vakcinaciju. Mi vas podsjećamo da je moguće prijaviti se za vakcinaciju preko portala e-uprava ili pozivam na broj telefona, to je jedinstveni call centar na nivou zemlje 0800-222-334. Od početka vakcinacije do juče vakcinisano je 3271 osoba u okrugu. U prethodna dva dana u Pirotu je vakcinisano 1012 osoba, u Dimitrovgradu 113, Babušnici 97 i Beloj Palanci 146 građana. Prema posljednjim podacima Zavoda, koje smo dobili danas uz izveštaj o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, tokom jučerašnjeg dana vakcinisana je 704 lica u okrugu. Veliko je interesovanje građana za imunizaciju, obaveštavaju iz Centra za kontrolu i prevenciju bolesti. A ukoliko ste dobrovoljni davalac krvi, stiže nova informacija iz Crvenog krsta. Još jedna akcija dobrovoljnog davalaštva biće organizovana sutra u Pirotu. Akcija je u prostorijama Crvenog krsta u Jevrijskoj ulici, broj 2 od 9 do 15 sati. Crveni krst ovu akciju organizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša, a akcije se organizuju uz punu primjenu mera prevencije. A mi vas podsjećamo da su članovi humanitarne organizacije ADRA prošle nedelje sa predstavnicima gradske uprave objavili informaciju, boravili su i u Pirotu, o, možete reći, nekoj vrsti donacije, 100 sušilica koje će
biti naravno po prioritetima deljene svima onima koji su pretrpeli poplave u noći između 10. i 11. tačnije pretrpeli velike štete tokom poplava. Aparati se postavljaju u domaćinstvima prema utvrđenim prioritetima. Do sada je postavljeno 10, a Pirot je danas posjetio i direktor ove organizacije Igor Mitrović, održao predavanje zainteresovanima koji su pretrpeli štete o pravilnom načinu upotrebe ovih aparata. U podrumskoj prostoriji kuće porodice Selimović u naselju Rogoz, koja je bila poplavljena, članovi humanitarne organizacije ADRA postavili su aparat za sušenje zidova. Voda je bila dovde, skroz, i nismo znali šta da radimo, pustili smo vodu ovdje, pa sad, šta je tu je. Šta za vas znači to što ste dobili sušilicu sada? To znači, pošto će izvuče vlagu, jer vlaga je opasna. Pre postavljanja sušilica u domove u naseljima Rogoz i Kavak, predstavnici organizacije ADRA održali su predavanje o njihovom ispravnom korišćenju. Mnoga domaćinstva u Pirotu pretrpela su štete. Plavljene su nam pomoćne prostorije, ali podrumske prostorije, dva podruma su dve kuće, pa verovatno će dosta značiti. Šta je stradalo? Stradalo je dosta toga, bela tehnika, sve što je bilo malo izbačeno, koje je u funkciji, koristi se leti. Kotao na pelet, sve to dole bilo u podrumu. Nešta zimnice, pošto sam ja trebao u prvu smenu da krenem na posao, pa sam nešta gledao i da spasim šta je moglo da se spasi. Dosta je vlage, potopljeni su tri prostorije, kupatilo, doneli su ljudi bez sušilice, postavili su u nelju uveće, one sad izvlače vodu, vaga se polako smanjuje pa ćemo da vidimo. Predstavnici ADRA u Pirotu brzo su reagovali kada su Pirot posle Božića zadesile poplave i dogovorili su sa predstavnicima lokalne samouprave da im pruže pomoć da dopreme i distribuiraju sušilice koje poseduju. Uz analizu stanja na terenu, prema definisanim prioritetima i iskazanoj zainteresovanosti Piroćanaca, članovi organizacije postavljaju aparate. Ono što je nama glavna briga, to je da građani razumeju ukoliko su pretrpeli plavljenje, dakle ukoliko ušlo u objekat, bilo da je životni prostor ili pomoćni, ali koji utiče na životni, recimo ako je podrum, da ne treba da ignorišu tu vlagu, već ako već imaju priliku da besplatno dobiju ovu pomoć, da iskoriste. Zato što ta vlaga ostaje dugo u zidovima i ugrožava direktno zdravlje, respiratorni problemi se mogu javiti. Drugo važno je da kada budu dobili instrukcije od našeg tima, da ih strogo poštuju. Recimo, nije moguće da taj prostor gde je sušilica se otvara, vetri. Predstavnici organizacije i lokalne vlasti nastoje da obezbede sredstva za plaćanje računa za struju za domaćinstva u kojima su postavljene sušilice. Da li ćemo uspjeti, znaćemo za nekoliko dana. Umeđu vremenu, oni koji uzimaju sušilice, oni za sad uzimaju bez garancije da će neko da plati troškove struje, tih nekoliko hiljada koliko je procenjeno. Ako sušilica recimo bude od 7 do 10 dana, toliko bi trebalo da bude. Za sad pokrivaju i sami. Građani koji žele da provere da li su u evidenciji organizacije ADRA, odnosno da li da očekuju posetu članova ili žele da se prijave da dobiju na korišćenje aparat za sušenje prostorija, mogu da se jave na broj telefona 060 80 80 205. Naredne minute Hronike posvećujemo jednom od najpoznatijih pirotskih brendova, Peglanoj kobasici, sajam Pirotske peglane koji se obično krajem januara održava u hali Kej. Ove godine će izostati zbog epidemiološke situacije i važeće mere o zabrani okupljanja. U želji da lokalnim proizvođačima i izlagačima pomognu u promociji i prodaji proizvoda, turistička organizacija Pirot i udruženje proizvođača peglane pod pokroviteljstvom grada pokreću internet prezentaciju o ovom brendu. Posetioci sajta pirotskapeglana.rs koji počinje sa radom sutra moći će da vide predstavljanje i promociju učesnika sajma i članova udruženja proizvođača pirotske peglane kobasice. Na sajtu će se prodavati peglane kobasice koje su prošle mikrobiološku analizu, koje poseduju markice sa QR kodom i karakteristikama proizvoda. Sajt nudi informacije o zaštiti geografskog porekla imena peglane kobasice i elaboratu zaštite proizvoda. Na internet prezentaciji naći će se 30 lokalnih proizvođača i dugogodišnjih izlagača pirotskog brenda i nesvakidašnjeg delikatesa. Tako, zbog ove situacije mi nijednog momenta nismo razmišljali o sajmu kakav je bio prethodnih godina. Želeli smo prvo da priča o peglanoj, pirotskoj peglanoj kobasici i dalje traje, da se ne završi ove godine zbog pandemije. I druga stvar o kojoj smo razmišljali, da na neki način pomognemo proizvođačima
da ono što su napravili ili što će napraviti mogu da lakše prodaju, da lakše dođu do kupaca. Još jednom, znači, apelujemo na potrošače, na ljude koji kupuju peglanu kobasicu, da traže i da kupuju peglanu kobasicu sa tim QR kodom, jer je to na neki način garancija da je proizvod prošao o adekvatne provere. Sajt pirotskapeglana.rs biće u funkciji i posle 30. januara kada se planira ocena kvaliteta proizvoda koju će dati stručni žiri. Marijan Savić očekuje da će se u dogledno vreme na sajtu naći i proizvodi i prerađevine od mleka. Elaborat zaštite geografskog porekla peglane kobasice biće u primjeni verovatno do sredine godine, kaže Savić. Učesnici ovogodišnjeg sajma, koji nije takmičarskog karaktera, svoj proizvod peglanu kobasicu predstavili su dosadašnjim, ali i novim kupcima. Proizvodimo peglanu kobasicu za naše tržište i inostranstvo. Sastav mesa su juneće 70% i kozije 30% sa svim začinima koji idu u peglanu kobasicu. Koristimo pajtan goveđi za punjenje. Suši se negde oko 30 dana, zavisi od temperature. Našu peglanu kobasicu pravimo od kozijeg i junećeg mesa, uz to naravno dodajemo i začine kao što su biber, beli luk, so i papriku i još po neke začine, ali to za sada neka ostane tajna. Po meni, tri su uslova bitna za proizvodnju i preradu peglane kobasice. Prvi uslov je, znači, kvalitetno meso, drugi vremenski uslovi i treći, normalno dobar majstor. Od prvog sajma peglane kobasice, koji je održan pre 8 godina, cena pirotskog delikatesa je postepeno rasla. U prvim godinama cena po kilogramu bila je oko 25 evra, dok sada za kilogram peglane ljubitelji ovog proizvoda od mesa treba da izdvoje od 3200 do 3500 dinara. Podršku organizaciji manifestacije pružaju kompanija Tigar Tires, Dunav Osiguranje, lokalni mediji, ekonomska škola, sportski centar Pirot, Dom kulture, javno preduzeće Komunalac i mnogi drugi. Pokretanje sajta i internet prezentaciju proizvođača podržao je grad Pirot. A u narednim minutima više o poseti ambasadorke Velike Britanije selu Temska. Muzej odbrane reka Stare planine u selu Temska posjetila je juče ambasadorka Velike Britanije Sean McLeod. Opremanje i otvaranje ovog muzeja pomogla je ambasada Velike Britanije. Ambasadorka je prilikom posjeta obišla i hidroelektranu Temac i manastir Sveti Đorđe. Selo Temska na Staroj planini posjetila je ambasadorka Velike Britanije u Srbiji, njena ekscelencija Sean McLeod. Prvi put sam ovdje i oduševljena sam. Veoma je lepo. Mnogo sam čitala o Staroj planini. Imate dragocene prirodne lepote u ovom regionu. Drago mi je što sam došla da upoznam tek deo i radujem se novim neposrednim saznanjima. Zahvalna sam na toploj dobrodošlici. Prijem za predstavnike ambasade priređen je u prostorijama Muzeja odbrane reka Stare planine u Temskoj. Ovaj muzej otvoren je prošle godine uz podršku brojnih društava, fondacija i organizacija, kao i britanske ambasade. U stalnoj postavci muzeja su, pored ostalog, fotografije i isečci novinskih članaka kojima je predstavljena 50-godišnja borba za zaštitu reka. Nagrade dodeljene ekološkim aktivistima, savremeni razvoj sa računarom gde posetioci mogu da se informišu o naučnim radovima o Staroj planini. U ime aktivista Dragana Božinović, autorka izložbe, uručila je ambasadorki sertifikat zahvalnosti za uređenje prostora i pruženu podršku. Meštani Temske očekuju dalju saradnju na zaštiti i razvoju ovog kraja. Ovo nije borba za novac, ovo nije borba za profit, ovo je borba za čiste reke, za šume. Muzej je nastao kao još jedan kamen u odbrani, u bedemu za očuvanje Stare planine. Na taj način smo prikazali celokupnu našu borbu koja predugo traje. Od ambasadorke očekujemo da ćemo i dalje da sarađujemo u budućnosti na temu ekologije i turizma. U Ujedinjenom kraljevstvu snažno se zalažemo za civilno udruživanje i svesni smo kakav doprinos javnoj debati i odlučivanju o različitim društvenim pitanjima ima udruživanje građana i zato rado podržavamo civilna društva i nastojimo da im pomognemo da ostvare iskazane potrebe, važne za celu zajednicu. Ekološki aktivisti stalno ukazuju na probleme u očuvanju zdrave životne sredine. Protivimo se tome da je moratorijum na mini hidrocentrale oročeno 15 godina. Zaista se veoma, veoma protivimo daljem širenju građevina na Jabučkom ravništu. Prema Arhuskoj konvenciji mi zahtevamo od Zavoda za zaštitu prirode i od Ministarstva za zaštitu
životne sredine da nas primi, zato što želimo da im ukažemo na greške koje se dešavaju prilikom upravljanja parkom prirode. Donosiocima odluka o važnim ekološkim pitanjima nude pomoć učesnika Međunarodnog naučnog kampa u Temskoj. Mi smo od 2008. godine u okviru ekokampova koje se održavaju redovno u Temskoj tokom jula meseca pokazali koliko je ovde jedno bogatstvo biodiverziteta, ali i takođe koji su problemi u zaštiti tih složenih ekosistema. Tu su bili studenti biologije, geografije, volonteri iz inostranstva. Gosti iz ambasade Velike Britanije imali su priliku da pogledaju film Reke žedne slobode, čija se projekcija na proleće očekuje i u Kulturnom centru Beograda, a obišli su i hidroelektranu Temac i manastir Sveti Đorđe. Sledi blok sportskih informacija, počinjemo vestima o košarci. U 18. kolu Košarkaške lige Srbije Košarkaški klub Pirot na gostovanju u Beogradu doživio je težak poraz od Dinamika 103-74. Najbolji pojedinac na utakmici bio je Slovenac Gregor Glasa, 23 poena. Kod Pirota Đukanović je postigao 12, Đorđević i Rašić po 10 poena. Već u sredu naši košarkaši igraju u Beogradu za ostalu utakmicu 17. kola sa ekipom OKK Beograda. Susret počinje u 18 sati. A u 14. kolu druge ženske lige ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar je u Halikeju ubedljivo savladao Ljuboviju sa 78-50. To je treća uzastopna pobjeda naših košarkašica u drugom delu sezone, ukupno peta u prvenstvu. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar iz Pirota više nije najprijatnije iznenađenje u drugoj ženskoj ligi Srbije, već hit prolećnog dela prvenstva. Pirotske košarkašice ubedljivo su u hali Kej savladale ekipu Ljubovije sa 78-50 i tako ostvarile treću zastupnu pobedu u ovoj godini, ukupno petu u debitantskoj sezoni u drugoj ligi. Gošći iz Ljubovije uspešno su parirale samo u prvih desetak minuta utakmice. Izabranice Vladice Ranđelova nametnule su svoj stil igre, uspešno kontrolisale situaciju na terenu i neizvesnosti nije bilo. Na kraju ubedljiva pobjeda 78-50. Najbolje i najefikasnije u našem timu bila je kapiten Milica Mančić sa 18 poena. Vidi se da smo naporno trenirale za vreme praznika i dokazale smo i same sebi kao klubu i drugim ekipama u ovoj ligi da smo spremne za ovaj rang takmičenja. Nastavit ćemo dalje da se borimo i da osvojimo još neku pobedu do kraja sezone. Zaista igrate sjajno, sada ukupno pet pobjeda, čini mi se da ne treba da brinemo za opstanak, a bit će vam i lakše da igrate. Tako je, nadamo se opstanku u ovoj ligi, vidjet ćemo kako će biti. Probat ćemo i sa jačim ekipama da igramo što bolje. Uz Milicu Mančić, Jana Dinić postigla 18 poena i imala 10 skokova. Standardno dobre bile su Jovana Petrović i Marija Marković, ali treba istaći i sjajno večanje Pejčić, Valerije Ćirić, Bratislave i Jovane Ignjatović i Vanje Krstić. Pohvalio bih celu moju ekipu, unazad mesec dana treniraju vredno, treniraju požrtvovano i to se na kraju i vratilo. Ova utakmica, dok smo ušli malo, dok smo malo probili neku barijeru, već posle sve mnogo lakše bilo, iz te naše odbrane počeli su i kontra napadi da idu, iz toga smo dali nekih dosta lakih poena koje su nam ulile sigurnost i onda smo rasterećeni igrao drugi deo utakmice. Pohvalio bih mlađe košarkašice, one su sada dobile veću šansu nego na prethodnim utakmicama i to su maksimalno iskoristile. Ovom pobjedom pirotske košarkašice uhvatile su priključak sa ekipama iz srednjeg dela tabele. Već večeras u Sremskoj Mitrovici igraju za ostalu utakmicu iz prvog dela prvenstva protiv Srema, a narednog vikenda gostuju Prijepolju ekipi Mileševke. U toku je pripremni period za nastavak prvenstva kada su fudbaleri Radničkog u pitanju. Prvo je trening utakmicu u sklopu priprema. Fudbaleri Radničkog pobedili su u Leskovcu domaću Dubočicu sa 4-1. Golove za Bele postigli su Petrov, Miloš Kukulj, Đorđe Kukulj i Đurđijevski. I tri pirotska predstavnika u zoni istok juče su počela pripreme za nastavak prvenstva. Trener jesenjeg prvaka Bojan Panajotović i uprava fudbalskog kluba Tanas Korajić imala je sastanak sa igračima. Od danas su počeli da treniraju na terenu kraj kasarne.
Jedinstvo je prvi deo prvenstva zone Istok završilo na 9. mestu. Juče je prozivku igrača odradio trener Saša Vitić. Najstariji sportski kolektiv u gradu, fudbalski klub Jedinstvo, počeo je pripreme za prolećni deo prvenstva zone Istok. Prvoj prozivci trenera Saše Mitića prisustvovalo je 14 igrača. Izostali su opravdano zbog obaveza fudbaleri koji rade i studiraju. Na prvom treningu i nekoliko novih lica. Jesenji deo smo završili na 9. mestu i polagano ulazimo u taj pripremni period za nastavak prolećne sezone. U prelaznom je počeo prelazni rok do 5. februara. Otišli su nam 4 igrača i jedan se vratio igrač u Radnički na ugovor o pozajmici je bio. Međutim, došli su nam i novih 5 igrača. To su Vasić Miloš iz Stanaska Rajića, Mladen Cvetković iz Morave Ćuprije, takođe zonaša, naš Piroćanac. Zatim su tu braća Nikolov, Martin i Mladen iz Senjaka i Milan Ivanović je došao iz Njona. Povratnik naš igrač stariji. Uprava će pokušati da obezbedi još neko pojačanje da bi Jedinstvo ostvarilo svoje ambicije. Mislimo da ekipa zaslužuje da bude više plasirana od 9. mesta. Naše realno je znači, tu negde stanje od 5. do 8. mesta. Znači, jedan, dva koraka da se podignemo sigurno možemo. Plan trenera Saše Mitića je da uz 2 do 3 treninga nedeljno ekipa odigra i što više kontrolnih utakmica. Već su dogovoreni susreti sa ekipom Spartaka, sa 3 zonaša iz Pirotskog okruga, ali i ekipama Vlasine i Budućnosti iz Orašja. A prvu trening utakmicu ili početak priprema juče su imali i fudbaleri Senjak. Pripreme za nastavak prvenstva juče je započeo i debitant u zoni Istok fudbalski klub Senjak. U klubu nisu zadovoljni ostvarenim rezultatima u prvom delu prvenstva. Ekipa je ostala na okupu, angažovano i nekoliko iskusnih pojačanja. Nismo zadovoljni prošli polusezone, jedva smo navajali u ligi, ali smo morali mnogo bolje da igramo. Platili smo danak na iskustvu, mislili smo da je to lakša liga, međutim nije tako. Napravili smo mladu ekipu, videli se šta nam fali, potrudili smo se u ovom prelaznom roku da dovedemo neke iskusnije igrače, fokusirali smo se na to. Pa od novih, da kažem da je otišao samo Uroš Tošić koji je, Oliver Tošić, naš bonus igrač i to vam kažem, bez obzira što je bonus igrač, mnogo nam je znači u ekipi, otišao je u Beogradski Zemun. To je što se tiče odlazaka, doveli smo iskusne igrače, tu je Miroslav Ćirić iz Tanaskog Rajića, poznat fudbalskoj javnosti, bivši i kapiten i trener Tanaskog Rajića. Vratio se Marko Popović kod nas posle 6-mesečne pauze, znači iz Tanaskog Rajića. Priključili smo Veljka Selimovića iz Omladinaca 2003. godište koji će nam značiti kao bonus igrač. Tu je, mogu da kažem, radio je Manić koji nam je obećao da opet da se aktivira kod nas, da nam pomogne tu kad nema obaveza u fudbalskom klubu Radnički. Uz dobar rad i što više trening utakmica, Zlatanov očekuje da se ekipa uigra i u prolećnom delu prvenstva ostvari više od plasmana na 11. mesto. Pa mora mnogo bolje. Ja sam mislio da ćemo mi biti u gornjem delu tabele, međutim, od zadnjih 5 utakmica smo 4 izgubili i tu smo srozali naše mesto. Priključili smo se donjem delu tabele, približili su se ljudi koji su se borili za opstanak, tu su sad bliže sa bodovima, tako da će biti vrlo neizvesno i mislim samo uz pravu borbu i pravi odnos da se spasimo ove godine, da ne spadnemo iz lige, pa ćemo vidjeti na leto šta ćemo biti. Proleći deo prvenstva zone Istok trebalo bi da počne prvog vikenda u martu. Mi vas podsjećamo da je u organizaciji ženskog odbojkaškog kluba Pirot juče u Halike održan turnir kome su pored našeg kluba učestvovali Timok iz Zaječara i Stopličanin iz Prokuplja. Jeste ovaj turnir bio revijalnog karaktera, igrale su pionirke, stare pionirke i seniorke, 3 kluba i ovo je bila odlična priprema za nastavak prvenstva regionalne lige Istok. Isto ono, teniseri Pirotskog Radničkog minulog vikenda odigrali su 2 meča. U Boru su pobedili tamošnju ekipu sa 4-1, u Leskovcu ekipu Dubočice sa 4-0, a naš tim bio je u sastavu Bogdan Filipović, Igor Živković i Admir Danijali. I ovim sportskim blokom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Naravno, ostanite i dalje uz televiziju Pirot. Prijatno.